Trudnica i još tri lica evakuisani su protekle noći iz kuće koju je voda opkolila u vikend naselju u Janji kod Bijeljine. Drina u Bijeljini jutro se premašila kotu vanredne odbrane od poplava. Pa u noći između četvrtka i petka, 19. i 20. januara, došlo je do blagog povećanja vodostaja na svim većim rijekama u Republici Srpskoj. U blagom porastu su na zapadu Republike Srpske rijeke Una, Sana i Vrbas, dok je na istoku Republike Srpske u donjem toku porastao vodostaj rijeke Drine. Na mjernoj stranici Radalj je u 2 časa ujutru vodostaj je dostigao kotu od 500 cm, što je kota vanredne odbrane od poplava na području Semberije. Zbog toga je javna ustanova Vode Srpske u petak ujutru proglasila vanredne mjere odbrane od poplava na području Semberije za sektor 1. Naše nadležne službe u saradnji sa civilnom zaštitom preduzimaju sve mjere vanredne odbrane od poplava za ovom područje. Naravno, pozivamo stanovništvo u naseljima u blizini rijeke Drine da prate obaveštenja nadležnih institucija, znači kako bi mogli u svakom momentu da reagujemo prema potrebama na terenu. Semberci koji žive uz ovu rijeku i poznaju njenu ćud, iz sata u sat nadgledali su stanje vodostaja. Mještani Janje kažu nisu u strahu od eventualnih poplava, ali traže da nadležni više porade na čišćenju kanala. Plašimo se uopšte. Mi se nosimo godinama s ovim i nama uopšte ovo nije teško. Nije ono nam veliki teret, nije stanovništvo ugroženo, ali može da se desi zbog ovakvih stvari. U Popovima i Jamajlijama danima prate stanje. Lokacija Orlovo polje, kažu mještani, tačka je koju najčešće obilaze. Najbitnije su im, kažu, u ovakvoj situaciji pravovremene informacije. Voda je, pratio sam juče, pratio sam jutros, danas sam 3 puta išao, 5 cm je odjutros porasla. Od 11 do sad 5 cm i stoji 2 sata. Ja se trenutno ne plašim, ali da znam da će doći voda, da znam što da radimo. Ja mogu nešto, imam stvari, ajde, stvari su manje bitne, ali imaju ljudi koji imaju životinje. Problem je sa životinjama. Stvarno imaju ljudi manja, evo pogotovo u Majljama, ovdje ljudi imaju stvarno puno stoke. To je stvarno problem sad da ti jednog bika izvedeš, to je opasna životinja. A kamo, ne znam, 20, 30, 50 bikova. I nama je samo bitna informacija, taj gore protok na tim hidrocentralama. Građani u ovom momentu mogu da odahnu jer je dotok vode iza svih pravaca u slivu Drine značajno opao, kaže direktor Voda Srpske. Vodostaj rijeke Drine negdje oko 500, na nivou oko 500, to je granica na koju se uvodi vanredna obrana od poplava koja je još uvijek na snazi. Mi ćemo u narednim nekoliko sati odlučiti da li ćemo da ih ukidamo, zavisnosti od toga da li vodotok, da li nivo rijeke Drine bude opadao. Za sada on na našoj mjernoj stanici, na našoj ustavi Janji, iznosi negdje tačno u stvari 548. Mi ćemo sačekati nekoliko sati da vidimo kakav je razvoj situacije kada je u pitanju, da li će stagnirati kao što stagnira posljednjih sat i pol vremena ili će ići ka dole. Na osnovu toga ćemo se odrediti. Ono što je važno reći da smo mi u ovom trenutku, kao što je rekao direktor Republičke uprave civilne zaštite, dakle naši građani u ovom trenutku već sada mogu da odahnu, jer je dotok taj vode svih ovih pravaca u slivu Drine je značajno opao, tako da u tom pogledu nema mjesta nikakvoj panici, nikakvoj nervozi, ali još danas, večeras, noć i sutra u toku dana ćemo imati apsolutno relaksiranu situaciju, ako da Bog. Tako da, što se tiče mene, ja sam evo u ovom trenutku zahvalan i saradnicima i ministru resornom s kojim ja sam bio sve vrijeme u komunikaciji. Imali smo kvalitetnu saradnju od prije 7 dana kada se pokrenula opšte ova priča na osnovu procjena Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske, koji nam je i dao najavu svega ovoga, što je i naša obaveza javne ustanove Vode Srpske i svih institucija i po standardima Evropske unije i drugim standardima i direktivama, da unaprijed pripremimo građane što veći broj dana kako bi spremno dočekali neku elementarnu nepogodu. Mi smo nazad ovdje u Semberiji, a i samo i u cijeloj Republici Srpskoj, imali ogromne probleme 2014. godine kada je bila bukvalno elementarna nepogoda. Sada je situacija takva da smo, nismo naravno ni blizu toga, ali vjerujte, nivo vode rijeke Drine na našoj ustavnoj građevni u odnosu na tu 2014. godinu samo 70 cm manji bio u odnosu na 2014. godinu. Tako da u međuvremenu su urađeni mnogi hidrotehnički objekti ovdje u Semberi, između ostalih i ova obalotvrda ovdje na ovom Orlovom polju neke dužine od 3 km.
Značajno je to što je urađeno zajedno u saradnji sa vladom Republike Srbije, koja je omogućila i dozvolila u koordinaciji preko vlade Republike Srpske da javna ustanova Vode Srpske ugovori sa izvođačima čišćenje riječnog korita u samoj zoni Pavlović mosta, koji je napravio veću propusnu moć da Drina koja teče može brže i lakše da protekne do reke Save, što se i ovoga puta desilo. Stanje na terenu nakon što su uvedene vanredne mjere odbrane od poplava za poplavno područje Sember je sagledao je danas i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Savo Minić. Ovo što sada vidimo kada je u pitanju rijeka Drina i kada je u pitanju Bijeljina i sve ono što se dešava u Republici Srpskoj, trebamo istaći da sigurno je Bijeljina jedna od najugroženijih kada je u pitanju voda i moguće poplave opština u Republici Srpskoj, i ova značajna sredstva koja su uložena u Bijeljinu su doprinijela do toga da sigurno danas ne imamo situaciju ili proteklih dana kao što bi to bilo da nije to urađeno. Samo radi nekih poređenja, koordinacija koja je rađena u slivu rijeke Drine, protok je prije nekih par godina bio 1700 kubika i bile su mnogo veće štete nego sada kada je to bilo i 2300 i 2400 kubika. Znači, sve u svemu, vlada je tu da odreaguje sigurno na vrijeme i sve ćemo raditi da to bude preventivno, da se ne dešavaju one stvari, da se bavimo posljedicama, ali isto tako moramo znati da sve ono što priroda čini, evo možemo vidjeti i u našem okruženju i u svijetu, moramo biti toliko svjesni, ne smijemo dozvoliti da bilo kakva podjela, pogotovo kad je u pitanju lokalna zajednica kao osnovna ćelija funkcionisanja svog sistema, bude na nekakav način inferiorna prema nečemu što se dešava ili dolazi iz druge političke opcije ili bilo čega. Ja iskreno kažem, volio sam danas da sam vidio tu gradonačelnika, da porazgovaramo s njim o građanima opštine Bijeljina. Ne o bilo kakvoj politici i ne o bilo kakvim animozitetima, čisto da svi ovi građani koji sada pratimo, ja dolazim iz Šamca, imao sam danas 100 poziva, kakva je situacija, da li smo ugroženi, znamo šta se dešavalo proteklih godina i mislim da trebamo biti maksimalno profesionalni i ozbiljni. U posljednjih nekoliko dana imali smo izraženu opasnost od poplava izazvanu velikom količinom padavina. U ovom trenutku ništa nije alarmantno, situacija je pod kontrolom i prati se stanje na terenu, ističe Milan Novitović. Ali se prate sve analize i dotoci u hidrocentrale, prati se situacija sa njihovim akumulacijama, svakog dana smo pratili sata u sati količine padavina, pratimo vodostaj reke Drine i u Foči i nizvodno od Foče, tako da kažem što se tiče regije Bijeljine i Zvornika, imamo upozorenja i imamo povećanu opreznost s obzirom na tu količinu padavina, na protok vode i na propuštanje vode na hidrocentrali. Danas je u vladi potvrđeno da u ovoj situaciji gradonačelnik Bijeljine nije odgovarao na pozive premijera i predstavnika republičkih institucija. Ja sam gradonačelnika, ja ga nisam zvao da dođe, ja sam gradonačelnika zvao jutros kada sam od mojih saradnika dobio informaciju da je nivo reke Drine na granici od 500, kada se treba uvoditi vanredna odbrana od poplava. Zvao sam ga na njegov telefon, nije mi se javio. Nakon toga sam pozvao njegovog šefa kabineta s kojim sam stupio u kontakt. Nisam dobio povratnu informaciju, a prenio sam mu da želim da sa svojim saradnicima dođem do gradske uprave da pokušamo da se pripremimo na eventualne vanredne okolnosti. Nažalost, on je ignorisao te pozive, nisam ga uspio vidjeti, pa mi je bilo potpuno deplasirano da ga molim i da ga ponovo zovem, iako je jučer premijera odbio, s kojima nije htio da razgovara jutro s mene. Milan Novitović kaže da se gradonačelnik Bijeljine u ovakvim situacijama ponaša, kako navodi, suprotno zakonu. Nije preduzeo sve mjere propisane planom odbrane od poplava i ne radi ništa u skladu sa zakonom o zaštiti i spašavanja. Za direktora Republičke uprave civilne zaštite osnovni dokument u ovakvim situacijama jeste zakon o zaštiti i spašavanja, i to je, ajde da kažem, narodski rečeno za nas u Republičkoj upravi sveto pismo i pravac u kom mi treba da djelujemo. Svaki građanin u Republici Srpskoj, bio on po volji Ljubiše Petrovića ili ne bio, je naša obaveza da zaštitimo njegov život, da zaštitimo njegovu imovinu, i to Republička uprava civilne zaštite i sve institucije Republike Srpske, i direktor voda, i ministri, i sama vlada, i predsjednik vlade Republike Srpske, i predsjednik Republike, rade na zaštiti građana Republike Srpske, prirodnih dobara, imovine, bez obzira da li je to Semberija, da li je to
Hercegovina, da li je to zapadni delovi Republike Srpske. Pratimo, kaže Novitović, stanje širom Republike. Najavljene padavine smo dodaje spremno dočekali i do sada najkvalitetnije proveli preventivne mjere. Građani su nas ozbiljno shvatili, ozbiljno sarađuju s nama, pružaju nam podršku i sva javna preduzeća i sve institucije. Proveli smo kvalitetno mjere i verujte, bilo je situacija kad su padavine bile preko 250 i 300 litara po metru kvadratnom, ali ovo je situacija u kojoj smo pošli sa najmanjim posljedicama i najmanjim štetama. Ono što je sigurno, izgradnja drinskog nasipa jedini je bedem koji bi zaštitio u potpunosti Semberiju od velikih voda i poplava. Novinari su danas pitali i zašto do sada ovaj vodoprivredni objekat nije izgrađen. Onda nam se desila situacija da bukvalno jedan broj građana iz nekoliko mjesnih zajednica, pored ostalih i ovdje, u mjesnoj zajednici Janja nije dozvolio da se gradi drinski nasip na toj definicionoj trasi. To je osnovni razlog zbog toga 2014. godine to nije urađeno, a imali smo obezbijedjeni novac. Taj novac koji je tada obezbijedjen, a iznos je nešto preko 20 miliona dolara, je ostao ovdje u Semberiji. Tim novcem je, pored ostalih objekata koji su rađeni, i ova, konkretno ova obalutvrda, u takozvanom Orlovom polju finansirana. Ono što danas imamo situaciju, kod nas je u završnoj proceduri tenderski postupak za izbor izvođača izgradnje prve faze drinskog nasipa ukupne dužine od nepuna 3 km, koja je predviđena od ušća rijeke Janje u rijeku Drinu i neposredno ovdje do naše ustavne građevine na kojoj smo malo prije bili. To je neka ukupna dužina od nekih 2 km i 800 metara. Proceduri je tenderski postupak i ja očekujem da će vrlo brzo to biti završeno, potpisan ugovor i da će se sa početkom sljedeće građevinske sezone krenuti samo izgradnjom. Nikad ne možemo biti zadovoljni, volio sam i ja i kao predstavnik vlade, a sigurno i građani opštine Bina, da nije došlo do svih tih problema kada je u pitanju bila trasa drinskog nasipa i da imamo sada drinski nasip koji bi sigurno obezbijedio jednu značajno veću sigurnost, ali naravno da ne trebamo razgovarati o nečemu zašto nije urađeno. Uvijek treba uraditi više i bolje i stalno pričamo o preventivi. Evo, već imamo prve najave aktivnosti koje kreću. Mislim da je sama rijeka Drina i sve ono što se radi, kao i rijeka Sava, je ovdje lijeva obala, kod nas desna, nešto što se mora sinkronizovati, raditi sa komisijama slivova tih rijeka, usklađivati, obezbijediti ogromna sredstva i ona ne mogu biti brzo riješena i ad hoc, naravno i sami radovi, ali u svakom slučaju maksimalno ćemo se potruditi ispred resornog ministarstva da taj proces što prije krene i da što prije se završi ta kasetna odbrana koja bi stvarala jednu izuzetno veću sigurnost svih građana opštine Bijeljina. Javna ustanova Vode Srpske proglasila je danas stanje redovne odbrane od poplava i za područje Dubičke ravni u opštini Kozarska Dubica nakon što je vodostaj na rijeci Savi u Jasenovcu u 12 časova prešao 800 cm. Ima tendenciju daljeg rasta.